Regionalna razvojna agencija Panonreg i Subotica u opštem udruženju preduzetnika opštine Kanjiža održala je u utorak promociju aktivnosti namenjenih razvoju preduzetništva. O mogućnosti razvoja preduzetništva govorili su menadžer sektora za preduzetništvo u Panonregu Ljubica Mesaroš, zatim načelnik odeljenja za privredu, finansije i razvoj opštinske uprave Kanjiža Robert Feistamer i rukovodilac kancelarije Panonrega u Bačkoj Topoli Andre Balaša. Regionalna razvojna agencija Panonreg i Subotice danas drži promociju svojih aktivnosti koje su namenjene razvoju preduzetništva. Sve naše aktivnosti su usmjerene ka podizanju konkurentske sposobnosti privrednih društava i preduzetnika. Te u tom smislu ćemo danas promovisati koje su aktivnosti u okviru godine preduzetništva i koji su aktualni konkursi. Značajniji aktualni konkurs se tiče internacionalizacije privrednih društava i preduzeća i preduzetnika u smislu sufinansiranje aktivnosti koje bi ih spremili za inostrano tržište. Na današnji dan pričamo o mogućnosti razvoja privrede i mogućnosti programa za privrednike. Ova je prva lestvica u saradnji u ovom našem mikroregionu između opština i između preduzetnika u opštinama gde je Panonreg, razvojna agencija kod kuće, i sa druge strane ovo je početak i regionalne saradnje između ovih 8 opština i između onih privrednika koji žele malo da izlaze sa nivoa opštine na mikroregionalni, na regionalni ili na međunarodni nivo.